Idemo do Londona. Skype-om nam se javlja profesor Univerziteta Kingston Marko Attila Hoare. Najprije dobrodošli u program Al Jazeera i evo kao poznavatelj ratnih događaja u Bosni i Hercegovini, generalno na prostorima bivše Jugoslavije, je li Dejtonski mirovni sporazum 95. godine bio najbolje rješenje? Pa zapravo ja bih rekao da je najgore rješenje, iako je okončao rat, ali istovremeno agresor je gubio teritoriju. Da se rat nastavi još par sedmica, bošnjačke i hrvatske snage bi zauzele veći broj teritorije. Tako Bosna ne bi bila podijeljena i disfunkcionalna zemlja. Šta se desilo? Zbog čega je zaustavljena ta vojna operacija? Kakva su vaša saznanja? Pa zaustavljena je zato što zapadne snage, naročito Britanija i Francuska, željele su mirno rješenje i dale su srpskoj strani ono što je željela, to je teritorija. Podijelile su Bosnu i Hercegovinu. Administracija Billa Clintona je iznad svega bila zamijenjena. Je najviše interesovalo to da zadovolji svoje britanske i francuske saveznike. Tako da je ovo bio pitanje interesa. Zapravo izašli su u susret srpskim snagama koji su bili odgovorni za sve. E sad, šta je Dejton, takav kakav jeste, sa takvim mišljenjem koje imate, je li, šta je donio Bosni i Hercegovini u ove dvije decenije? Kao što sam rekao, Dejton je zapravo čuvao Republiku Srpsku od uništenja. Garantovao je da Bosna i Hercegovina ostane podijeljena i disfunkcionalna zemlja. Podijeljena je na dva entiteta. Ne može funkcionisati, nema centralne funkcionalne vlade. Tako da je Dejton osudio Bosnu i Hercegovinu na stalnu političku disfunkciju i ekonomsko siromaštvo. Kako rješavati tu disfunkcionalnost Bosne i Hercegovine? Šta je po vama rješenje? Nema lakog rješenja. Mora se pronaći neki način da se ukine ovaj ustavni poredak uspostavljen Dejtonom. Mora se uspostaviti centralna vlada države Bosne. Kako će se to postići? Pa postoje nekoliko mogućnosti. Meni se čini da ovaj postojeći ured da će dovesti do sukoba koji će na jedan ili drugi način riješiti budućnost Bosne, ali naravno nijedan rezultat neće biti dobar. Kažete mogućnost, ostavljate dakle mogućnost da se u Bosni i Hercegovini obnove ratni sukobi. Mislim da je to moguće. Mislim da vođstvo Republike Srpske zagovara ovu politiku odvajanja što može rezultovati ratom. Situacija u Bosni i Hercegovini se može promijeniti, ali to naravno nije opcija koju većina želi. S druge strane, ako stvari ostanu takve kakve jesu i Bosna ostane u situaciji stagnacije i disfunkcije, nije ni to neka opcija, neko rješenje. Šta je sa međunarodnom zajednicom? Šta je sa obavezama jednog dijela značajnijeg, najznačajnijeg dijela međunarodne zajednice prema Bosni i Hercegovini? Da li bi zapravo drugačije ponašanje međunarodne zajednice prema BiH dovelo, da tako kažemo, do veće funkcionalnosti države? Apsolutno. Problem u Bosni i Hercegovini je rezultat slabe politike od strane međunarodne zajednice. Prije oko 10 godina jedan period je bio pozitivan, situacija se odvijala na bolje, Paddy Ashton je bio visoki predstavnik, rađeni su neki pomaci, ali zadnjih 10 godina idemo unazad. Interesi sa zapada i međunarodne zajednice se povlače, tako da problem leži donekle u zapadu i zapadnim zemljama.
Hvala vam puno za pojašnjenja. Hvala što ste bili naš gost Skype-om iz Londona, Marko Attila Hoare, historičar.